Delegati stranke, njih 401, birat će 1. oktobra na Saboru PDP-a novi glavni odbor, statut, nove programske dokumente. Sve ono što će definisati način i pravce rada i djelovanja PDP-a u naredne 4 godine, poručio je to predsjednik stranke Branislav Borenović nakon sjednice predsjedništva partije. Velika ovlaštenja će imati glavni odbor, koji će pored predsjednika glavnog odbora imati i statutarnu odredbu da bira predsjednika partije i da ga može naravno na određen način i birati i mijenjati. Postoji široki konsenzus, apsolutni u PDP-u, da se izbor predsjednika partije kroz glavni odbor odloži do lokalnih izbora, ali ćemo mi u svakom slučaju izabrati predsjedništvo partije, potpredsjednike, ključne ljude koji će voditi zajedno sa kolegijom i predsjednikom partije PDP u narednom periodu. PDP, kaže Borenović, ozbiljno pristupa pripremama za lokalne izbore da bi ponovili pobjede u Banja Luci, Kotor Varošu sa partnerima u Bijeljini i drugim lokalnim zajednicama. Kaže i da je prioritet donijeti izmjene izbornog zakona da bi bili fair i pošteni izbori. To se odnosi na tehničke izmjene, uvođenje novih tehnologija, identifikacija otiskom prsta, skeniranje glasačkih listića, transparentnost rada biračkih odbora, odnosno sve što bi zaustavilo izborne prevare, pojasnjuje Borenović. Govoreći o političkoj situaciji, Borenović optužuje vlast za sluđivanje naroda i da nastavlja sa politikom zaduživanja. Skoro svake sedmice uzimaju novi kredit po ogromnim kamatnim stopama. Jedan dan idemo u Evropsku uniju, drugi dan vlast nas vodi u BRICS. Ne bilo iznenadilo da sutra Dodik nas povede na Mars. A neka on ide na Mars, a nas neka ostavi. Jer ovo je postala jedna nevjerovatna politička šizofrenija. Govoreći o presudi Evropskog suda za ljudska prava, rekao je da ona nije primjenjiva i da takve presude ne mogu donijeti nikakvu korist, nego samo odvući pažnju sa prioriteta i donijeti nove nemire i tenzije.